Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da će videti da li će ići u Srebrenicu s poruku da nikoga neće da tera da prima našu pružeću ruku. Govoreći o dijalogu Beograda i Prištine, srpski premijer je tom prilikom rekao da je u Briselu postignut ozbiljan napredak u razgovorima o zajednici srpskih opština, ali da je dogovoreno da se sa tim za sada ne izlazi u javnost. Odbor izvršnih direktora grupacije Svetske banke odobrio je program podrške Srbiji od 2015. do 2019. godine, saopštila je ta banka. Kako se navodi u saopštenju, program za Srbiju se predlaže i davanje zajma Međunarodne banke za obnovu i razvoj u iznosu od 1,6 milijardi dolara i finansiranje Međunarodne finansijske korporacije u iznosu od 600 miliona dolara. U narednih 5 godina ovim sredstvima Svetska banka želi da podrži razvoj konkurentne i inkluzivne privrede u Srbiji i kroz to pridruživanje zemlje Evropskoj uniji, navodi se u saopštenju. Ministarka bez portfelja zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović rekla je danas u Briselu da je Srbija ostvarila vidljiv napredak u reformskim procesima i evropskim integracijama i da zaslužujemo otvaranje poglavlja do kraja godine. Teme razgovora tokom susreta u Briselu su proces evropskih integracija, politika migracija i aktuelna dešavanja vezana za region. Sagovornici su ocenili da se Evropa suočava sa velikim brojem migranata, kao i da najava podizanja zidova na carinama nikako nisu deo evropskih i održivih rešenja. Joksimović je u saopštenju istakla da Srbija neće posezati za takvim mehanizmima i da će kao zemlja kandidat poštovati ono što bi trebalo da su evropski standardi u ovoj oblasti. Ženska odbornička mreža opštine Stara Pazova danas je organizovala tribinu Ekonomsko osnaživanje žena kroz ruralni turizam sa ciljem informisanja žena u opštini Stara Pazova na koji način mogu da se bave turizmom u ruralnim sredinama. Prisustvo velikog broja zainteresovanih pokazuje da su ljudi zainteresovani da se bave preduzetništvom kako bi poboljšali svoj budžet. Zajedničkim delovanjem Ženske odborničke mreže opštine Stara Pazova i Turističke organizacije Stara Pazova u narednom periodu više pažnje biće posvećeno povećanju kvaliteta usluga u ruralnom turizmu i edukaciji svih zainteresovanih za bavljenje ovim oblikom turizma. Ruske železnice će uložiti značajna sredstva u obnovu osnovne škole 23. oktobar u Golubincima. Tim povodom ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Čepurin i predstavnici ruskih železnica trebalo bi da posete školu 3. jula. Rekao je za radio televiziju Stara Pazova direktor Milorad Bosančić, istakavši da je rekonstrukcija krova stavljena na listu prioriteta. U planu je i zamena unutrašnjih vrata, nabavka i sportske opreme za novu i prenamena stare sportske sale, uređenje fasade i ulaza u školu, a poželjno bi bilo da se uradi i trpezarija, kaže Milorad Bosančić. Na području Staropazovačke opštine kiša je prekinula žetvu ozimih strnina. U pauzi poljoprivrednih radova paori analiziraju najaktuelnije pitanje ovog trenutka – cenu žita. Oni kojima je prvi novac od značaja, žito će prodati žitomlinskim preduzećima, eventualno predati na skladištenje, a sve više seljaka koji će žitarice zadržati u svojim ambarima. Prinosi žitarica su odlični, naročito kod useva koji su posejani u optimalnim rokovima uz primjenu adekvatnih agrotehničkih sredstava. Izvođački ansambl Kuda mladost iz Nove Pazove jutros je otputovao u Češku republiku u grad Stražnice na 70. internacionalni folklorni festival pod pokroviteljstvom Međunarodne organizacije pri UNESCO CIOF, čiji je član i društvo Mladost. Novopazovački amateri su jedini predstavnici Srbije na festivalu koji ove godine skuplja oko 2.500 učesnika, a pored ansambla iz Češke nastupaju i predstavnici iz Benina, Kine, Argentine. Do nedelje ih očekuje svako veče po 2 nastupa, a kući se vraćaju u ponedeljak. A vreme sutra, vedro i sveže, tokom dana sunčano i malo toplije. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 9 stepena, maksimalna dnevna 23 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.